Pripada zahvalnosti u Allaha Đalešanuhu, gospodara svih svjetova. Neizmjerne salavate, salame i pozdrave šaljemo na njegovu časnu porodicu, prvo na Muhammed a.s., porodicu njegove, na njegove vrijedne, na njegovu porodicu, njegove vrijedne ashabe, i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedočim i vjerujem i očitujem da nema drugog Boga osim Allaha Đalešanuhu i svjedočim i vjerujem da je Muhammed alejhissalatu vesselam njegov rob i njegov poslanik. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kao što sam i najavio prošle džume, danas ćemo govoriti ukratko o opisu dženneta. Prije svega, svaki musliman, svaki čovjek koji vjeruje u Allaha Đalešanhu, on treba da zna imanske šartove, a imanske šartove su šest. Među šest je vjerovanje u sudni dan, vjerovanje u postojanje dženneta i džehennema. A naravno, džennet je najljepša tema koja postoji. Govoriti o džennetu, ne možemo pričati 10 hudbi, ne možemo kazati ni 30%. Zašto? Zato što u svaku kuransku stranicu nalazi se ime džennet. Široka tema. Prije svega nas interesuje i zanima da se upoznamo šta u stvari predstavlja i kako izgleda džennet. Na početku sam citirao kuranski ajet iz sure El-Bekare, 82. ajet, gdje Allah Đelešanu uzvišeni kaže: Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Oni koji vjeruju i oni koji dobra djela čine, أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ, oni su stanovnici dženneta. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, oni će boraviti vječno u džennetu. Uzmemo i analiziramo ovaj ajet, naravno, mnogo znači prvo vjerovati, pa onda raditi u ono što vjeruješ. U suštini to je islam. U suštini to je islam. Džennet ima ukupno 8 vrata. Pitao jedan poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ima jedan hadis gdje Ebu Bekr pitao: Ja Rasulallah, ima li neko, može li neko da ulazi kroz 8 vrata? Pa on mu rekao: ti ćeš ulaziti, ja Ebu Bekr. Pa onda objasnio Božji poslanik alejhi salatu vesselam i učio nas kako da svi ulazimo kroz 8 vrata. Kroz 8 vrata dženecka. Jedna vrata dženeta su velika. Znate koliko velika? 40 godina čovjek hoda da hoda od jedne strane do druge strane vrata. Toliko su velika dženecka vrata. A udaljenost od jedne do druge 70 godina hoda. Ogroman je džennet. Što znači veliki broj ljudi imaju da uđu u džennetu. A onaj koji želi da ulazi kroz sva vrata, jako jednostavno, jako lako zapamtiti, lako raditi, malo teže sprovesti u djelo. Kako to? Prvo, zapamtite. Osoba koja je pod abdestom, koja uzima ispravno abdest, ispravno abdest. Često puta kada uzmemo abdest, griješimo. Iz velike brzine, pa ove
da kažem, farzove ne ispunjavamo kako treba. Mi govorimo o ispravnom abdestu. Pa, ovo moramo da vodimo računa. Ovo ću ja da ilustriram ovako. Često puta mi imamo košulju ili imamo džemper, mi idemo, znači, otvorimo koliko otvorimo, obično ovako otvorimo, moramo priznati, i uzmemo abdest, peremo sa desnom lijevu ruku i mi operemo, znači, koliko operemo površinski. A ovaj dio vamo ostaje, znači, neoprano. To je neispravan abdest. Zato potvrđuje hadis Božeg poslanika, alejhiselam, kada je vidio jednog čovjeka kako klanja, a stopalo njegovo je bilo suho, pa ga prozvao, poslije mu je rekao, zvao ga, ovo stopalo tvoje u džehennemu ako se ne bude pokvasio kako treba. Ima da gori, da gori u džehennemu. Znači, moramo uzeti ispravno abdest. Moramo, kad kažemo ispravno abdest, 4 farza ne smijemo nikako zaboraviti i ne smijemo nikako raditi površinski. Znači, ruke dobro oprati, lice lijepo oprati, ama baš lijepo, lijepo pokvasiti mora koliko ova je površina lice, koliko ova ima svaki čovjek. Mes glavi i oprati noge. Ja ovo, iako je druga tema, ali govorim radi ispravnosti abdesta. U ovim današnjim uslovima gdje mi živimo, dozvoljeno je dati mes nogama preko mese kako mi mese kako nosimo pa da dajemo da pokvasimo ruku, ali nemoj da dozvolimo da nam bude navika da to svaki dan iz lijenosti to da učinimo. Može kada su ekstremne temperature, kada je baš hladno, kada smo bolesni, stari, nemoćni, ne može stari da podigne nogu, da opere kako treba i tako dalje. To su vanredne, da kažemo, situacije, ali ne iz čistoga mira. Mladi, snažni, mi to površinski i hajde idemo da klanjamo namaz. Znači, iako je druga tema, to namjerno sam rekao, jer vidimo ovo, pa pričamo. Imamo obavezu da kažemo. Kaže, onaj ko uzima abdest i koji izgovara ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu, pa dodaje vahdehu la šerikele, i ovo dodaje, taj čovjek će ulaziti kroz 8 vrata dženneta. Jer na svakog vrata dženneta piše upravo ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kako je to lako? Samo šehadet da učim dobro abdest i učiš u džennet. Je tako? Tako lako to zvuči. Poslanik alejhiselatu vesselam je ovako opisao džennet. Kao jedna kupola, ogromna, faktički teško možete vidjeti, oči ne mogu vidjeti naravno te daline između jednog i drugog stuba, kao što vidimo ovo kupolo naše ovdje, Selimije džamije ovdje. Površinu nije upisao koja površina, ogromna površina, samo ogromna, govorim ogromna daline. To Allah najbolje zna. Pa je rekao Boži poslanik, alejhiselatu vesselam, kuća u dženetu koja se dobija, napravljena od cigla, jedna cigla će biti od zlata, druga će biti od srebra. Onaj malter koji mi malterišemo, ona će biti miris mošusa, koji će spustiti miris onima koji žive, koji borave tu kuću u džennetu. Podovi, znači podovi, u kuću će biti od dijamanta, najljepšeg dijamanta. Jednostavno, Boži poslanik o ljepotama kuće koji će biti u džennetu nije mogao da to ispriča. Pa opisuje kako je vidio jednu kuću Boži poslanik, alejhiselatu vesselam, u džennetu i pitali čija je ta kuća, ja Rasulallah. Pa je rekao, to Omerova kuća, kuća Hazreti Omera. Pa Hazreti Omeru, naravno, on je počeo plakati kada mu je to saopštio Boži poslanik, alejhiselatu vesselam.
Ja Resul Allah, pa pitaju oni, kakva će biti tvoja? O svojoj kući nije govorio Božji poslanik, alejhi salatu vesselam. Samo je rekao, prvi ću ući u džennetu, u taj džennet gdje oči ne mogu opisati tu ljepotu, gdje uši ne mogu slušati tu također ljepotu dženneta, te zvukove u džennetu, i tako dalje, i tako dalje. O tome govorio, jer znamo da prvi koji će otvarati džennetska vrata će biti Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Prvi koji će ući u džennetu, ući će Muhammed alejhi salatu ve selam. Biće 70.000 ljudi koji bez polaganja računa ući u džennetu. Je li to puno ili malo? Pa sigurno malo, nije to puno. 70.000. I 700.000 daje, i to je malo. U odnosu koliko ima ljudi. Bez polaganja računa, da se razumijemo. Direktno u džennetu. A vrata u džennetu su 8. Prva vrata u džennetu, prva je džihad. Oni koji su se borili na Allahovom putu. Kada se govori oni koji se borili na Allahovom putu, ponavljam, široke su teme, imamo više vrsta ti šehida koji se bore na Allahovom putu. Ali zapamtite, svaka vrsta šehida, od oni najbliži Allahu Dželešanu, do oni koji su malo udaljeni, a dobili status šehida, samo jednu stvar Allah Dželešanu njima ne prašta. Pa pitali, ja Resulullah, mehava, šta je to? Dug. Dug, zapamtite. Zato pozivamo vas, pozivamo nas, pozivam sebe pa i vas naravno, da nikome ne dugujemo. Iako dugujemo, što je, hvala Bogu, normalno dugovati danas, gledajmo da taj dug vratimo. Nemojmo dozvoliti da naši roditelji idu pod dugovima. Zato efendija ima običaj da pita, kada mu se klanja dženaza, da li je nekome ostao dužan. Ako je nekome, neka se obrati svoje djeci. I djeca treba trčeći da taj dug vraćaju. Znači, čak i šehidi koji imaju duga, oni moraju okusiti džehennem zbog tog duga, pa se vratiti u džennetu. Znači, vodimo računa o dugovanju. 1 euro, 1 euro, mnogo znači. Svjesno ne smijemo ni 1 euro nikome dugovati. Zato često puta se dešava da nekome pozajmimo 50 eura i mi zaboravljamo na to. Jer 50 eura nisu velike. A ako taj koji je dobio 50 eura i zaboravio i namjerno ne vraća dužniku, teško njemu. To se i dešava, teško njemu. Pa i zaborava. Dug se ne smije zaboraviti. Dug se ne smije zaboraviti. Znači, prva vrata je, tu ulaze, znači, dženeta, vrata džihada. Pa druga vrata, vrata namaza. Svi oni koji su imali ispravan namaz, bit će pozvani od Allaha Dželešanu, hej ti koji si ispravno klanjao, ulazi kroz ova vrata namaza. Pa ljudi će biti safa, porežani, mnogo će ih biti svakako. Čak pojedini koji vide, Allahu dragi, kako ću ja moći da uđem, hoće li za mene imati mjesta? Imaće mjesta za svakoga. I svak će imati svoju udobnost. Pa dalje, treća vrata, Er-Rejan, oni postači koji su iskreno postoje, post nam dolaze, ako Bog da, 6. maja je prvi dan posta, inša Allah. Treba da se pripremamo i za to. Pa četvrta vrata, vrata zekata, oni koji su dali zekat, oni koji su dali sadaku, oni koji su obradovali, obskrbili siromaha,
Oni koji su napravili kuću na ovome svijetu onima kojima je potrebna kuća. Oni koji su otvorili oči onima koji tako teško žive, pa svojim davanjima, svojim donacijama obradovali nekoga i oni će imati posebna mjesta u džennetu. Blago onima koji daju. Blago onoj ruci koja daje, a teško onoj koja uzima. Kada kažemo teško onoj koja uzima, mi ne govorimo o onoj ruci koja zaista potrebno da se uzima. Ja to potenciram i kažem, nemojmo dozvoliti baš tako lako da pružimo ruku. Kad nam je Allah Dželešanu dao fizičke sposobnosti da možemo sami da radimo, da zaradimo, da preživimo, nemojmo tek tako lako pružiti ruku. Jer takvi će biti poniženi, mnogo poniženi na sudnjem danu. A onima koji je stvarno potrebna pomoć, koji je stvarno siromaha, je blago onome ko takvog siromaha opskrbljuje. Dalje, bit će vrata gdje će hađije, koji su više puta bili na hač, kojima je hač primljen, svakako, oni će da uđu srećni i zadovoljni, znači u džennetu. I na čuštu sam govorio, bit će jedna vrata koja se zove praštanje. Oni koji praštaju ljudima. Ovdje padamo veliki broj na ispitu. Ja tamo rekao, a ponavljam, sada je veliki broj. Čak i oni koji dolaze u džamiju. Zamisli, ulazi, ima džematlija, ulazi u džamiju, vidi jednog džematliju na jednu stranu koji ga ne simpatiše, s kojim nije u dobrim odnosima, s kojim možda i ne priče, i on dolazi u drugu stranu ovdje. Šta on očekuje? Šta taj čovjek očekuje? Koliko puta mi pozivamo i kažemo da pružimo ruku pomirenja? Da kažemo oprosti ili izvini, treće ne postoji. Ma koje loše čovjek može da doživljava, a da drugome ne prašta? Ne da... Pa ima ljudi koji jednostavno ostaju bez voljene, bez djece, koji imaju jak iman, pa pruže ruku pomirenja drugome. A mi zbog čega? Zbog neke sitnice. E, kroz te, ova vrata, koja je jako značajna vrata u džennetu, vrata praštanje, tu ćemo imati vrlo težak ispit. Vrlo težak ispit. Zato, drage džematlije, zato, draga omladino, pogotovo ove poruke vi treba da lijepo registrujete u vašim glavama. Nemojmo dozvoliti da sa nekim ne pričamo. Nemojmo dozvoliti da neko pati zbog nas. Da nekome slomimo srce izgovarajući ružnu riječ. Ima li što gore da brat bratu ne klanja dženazu? Da brat bratu ne kaže halal u posljednjom trenucima? Ništa nema gore. Allah je milostiv, inšallah, molim Allaha Đelešanuhu da svima nama oprosti, jer mi znamo da griješimo. Mi znamo da griješimo. Dakle, su ova vrata dženeta koja će biti otvorena za sve one koji zaista imaju argumenata, imaju dovoljno, da kažem, materijala i kredita da im Allah Đelešanuhu omogući da ulaze u džennet. Rekli smo, prvi ulazi poslanik, kada ulazi zadnji, kada ulazi, imam dosta argumenta, ali ne možemo kazati sve, svakako, kada ulazi zadnji u džennet i on misliće da neće imati za njega mjesta i kaže gospodaru, hoće li imati mjesta za mene? Šta ću imati ja u džennetu? Čovjek koji najmanje, kad čim je zadnji, on smatra da je on najmanje će biti nagrađen u džennetu. Pa kaže Allah, gospodar kaže njemu, ti ćeš imati u džennetu više nego jedan vladar koji je bio najbogatiji na ovome svijetu, koji nije znao koliko imao bogatstva. Jesi srećan?
jesam, pa ćeš imati dva puta više, pa tri puta više, pa mu kaže Allah na kraju, 10 puta više od njega ćeš imati u džennetu. I da zatvorimo, jer jako široka tema, postavljamo pitanje, da li ima na ovome svijetu stvari koji su izvučene iz dženneta? S obzirom da je Adem, alejhiselatu vesselam, kada je stvoren, Allah ga uveo u džennet, onda on svojom greškom izašao iz dženneta i živio u ovoj zemlji gdje mi živimo. Zapamtite, tri su stvari koje su iz dženneta. Prva stvar je, Adem je, alejhiselatu vesselam, iz dženneta izvukao jedan kamen koji je bio bijeli. Taj kamen je koristio prilikom postavljanja kamen temeljca, znači čabe, Allahove kuće, bio je bijeli, pa grijesima ljudi koji čine ljudi koji griješe, Allah ga učinio da se taj kamen pocrni. I to se zove Hadžerul Esved, crni kamen u čabu. Taj je izvučen iz dženneta. Druga stvar, iz dženneta su dvije rijeke, Nil i Eufrat. Pored te rijeke koje iz dženneta Allah izvuko, uvijek ima plodove. Nil koji se graniči sa Egiptom, odnosno ima izvor u Egipat, tu može se vidjeti da pored Nila uvijek Allah daje svoje blagodati. Interesantno da u Egipat, znači pored Nila, znači zemljište, dva puta, znači ljudi siju i žniju godišnje. Čak i više puta pojedine plodove, znači pojedine kulture ljudi mogu da koriste i više puta na godišnjem nivou. I treća stvar, znači što je Allah Đelešanu dao, znači prvo smo rekli Hadžerul Esved, drugo Tigar, odnosno Nil i Eufrat, i treća stvar, trenutno ne mogu da se sjetim svakako, ali sjetit ću se, koja je isto jako, jako, jako važna stvar. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put. Ako se sjetim ću kazati, ako ne, drugi put ćemo kazati, hvala Bogu, mi smo ljudi da i ne možemo sjetiti sve stvari. Molim Allaha Đelešanu da nas uputi na pravi put. Falem da mi tako na Allahu Đelešanu u kriju stađita botove pa šalite čošem bi Muhammedin alaih salam bi familijan tim bi šoko da bi tađit besim taratem. Dešnjom vlazer da motra. Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pra na kam betul edhe dymu e gjys derin e muajin e math që e presim muajin e Ramazanit. Allahu inshalla që të neve na munson që ta presim Ramazanin duke qenë të shëndoshur dhe të lumtur. Sot flasim për një temë shumë interesante të cilën e kemi paralajmëruar javën e kaluar, flasim për xhenetin. Xheneti është një temë shumë e gjerë. Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin famullar thot: "Walladhina amanu wa 'amilu salihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Ata të cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ata do të hyjnë në xhenet. Ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun, ata do të jenë gjithmonë banorë të xhenetit. Pra Allahu Gjeleshanu ka garantuar për njerës të qëtë punojnë vepra të mira të jenë gjithmonë banor të gjenetit. Gjeneti i ka gjithsejt të dyër. Pra dera e namazit, dera e zeqatit, dera haqit, dera gjihadit, dera e sadakas, dera e pajtimit mes njerëzve. Ashtu quhet e kështu më radh. Gjitha këto dyërt, inshallah, dhe të namunsoj Allahu Gjeleshanu më hynë. Vetëm një hadith pejgamberit alayhisalatu wasallam që na thret dhe thot se ai i cili merr abdest rregullisht, me rregull duke i respektuar të gjitha kushtet e abdestit, Allahu xhalleshanu dhe thot eshhedu an la ilaha illallah wa eshhedu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu wahdahu la sharika le. E jep edhe këtë fjalë në fund, Allahu xhalleshanu do t'ja mundsoj që të hyjnë të gjitha dyert e xhenetit. Allahu na i fal gabimet, na ban për banorët e xhenetit gjithve inshallah. Allahu na mëshiroft dhe na bën së bashku të gjithve të shoqërohesh që të shoqërohemi me Muhamedit sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru naš, ako mi griješimo prema ljudima, podari nam snagu izvinjenja. Allahu dragi, omogući nam da svi mi zajedno ulazimo kroz 8 vrata u džennetu, da budemo u društvu sa svim
slovima ljudi koji su zaslužili da ulaze kroz džene, sa onima koji bili iskreni namazđije, sa onima koji su bili iskreni postači, sa onima koji su bili pravi ljudi koji su bili u džihadu, sa onima koji su opskrbili siromaha, dali zekat i sadaku, sa onima koji su bavili hač i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Ono što je najvažnije, da pružimo ruku pomirenja jednim drugima. Gospodaru naš, ako mi griješimo prema tebe, nemoj ti ostaviti nas, nego oprosti svima nama. Ela ina sana kalamu bragani dham, kalamu Allah, il-melik, il-aziz, il-alam, kama kala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Kur'an, fejda